Sportski savez grada Tuzle organizator je sportskih takmičenja u osnovnim i srednjim školama na području grada, a u sportu uvijek uspijevaju uporni sa puno truda i rada. Svaki pojedinac treba dobiti priliku i pokazati svoje znanje. To je parola kojim se vode organizatori ovog događaja. Ovo je tema našeg jutarnjeg programa, a naš gost jutros je Nevzet Alić, sekretar Sportskog saveza grada Tuzle i koordinator projektnih aktivnosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, sve najbolje vam. Jedna standardna i tradicionalna manifestacija koju Sportski savez grada Tuzla organizuje, takmičenje u osnovnim i srednjim školama, pa evo da kažemo u kojoj je fazi kada je u pitanju školska 2019-2020. godina. Pa ovako, znači gradska školska prvenstva su znači krenula za školsku 2019. i 2020. Znači, krenuli smo znači prvo sa košarkom, već za osnovne škole već je završena. Znači za osnovne škole, za djevojčice i dječake je završena košarka. Sada je krenula, juče smo imali košarku za djevojke srednje škole, a poslije toga nastavljaju se znači za srednje škole muški, znači omladinci. U decembru nas znači očekuje odbojka za osnovne i srednje škole i tu ćemo završiti. Znači što se tiče odbojke i košarke u ovoj godini, to je sve što se tiče malih olimpijskih igara za ovu godinu. U sljedećoj godini, znači u planu nam je posle izbora sportske godine koji je planiran, znači krajem februara mjeseca, znači da krenu u martu, da krenu gradska školska prvenstva, iće prvo znači rukomet, pa dok bude malo toplije vrijeme, onda ćemo krenuti i sa malim nogometom i sa osnovne i za srednje škole i na kraju dolazi atletika. Što možemo kazati kada su u pitanju dosadašnje iskustva, njihovo učešće, takmičenje, ipak su oni tu nekako ono, da pokažu koliko znaju, koliko su uspjeli da nauče, a da ne uključujemo sad možda onaj trenažni proces koji imaju van školskih obaveza u privatnim klubovima, da tako kažem? Pa da vam iskreno kažem, za njih to znači puno, jako puno. Našto kad imaju mogućnosti da ih prate razredi, kad su oni na takmičenju, kad imamo takmičenje blizu neke škole, to dođu 3, 4, 5 razreda, dolaze djeca i prate, stvarno to je oduševljenje koje se ne može opisati. Ja mogu zamisliti samo kako je njima, u stvari znam kako je bilo meni dok sam se ja takmičio tako za svoju školu, tako smatram da i kod njih dolazi ista stvar. Što se tiče znači svi ti takmičenja, oni su oduševljeni. Međutim, imamo jedan veliki problem, svake godine je nešto sve manje i manje škola koje se prijavljuju na ova takmičenja. Da li je to do, da kažem, ovih pametnih telefona, pa djeca dosta provode vremena na njima, pa ne izlaze vani, pa da se igraju, da se bave sportom. A vama u stvari jeste cilj da sve to promijenite, odnosno da usmjerite ih ka sportu, ka zdravijem načinu života? Upravo to. Jer jedino na takav način možemo imati, da kažemo, djecu, zdravu djecu. Znači, jer imate, vidite situaciju, na primjer, evo, razgovarao sam neki dan sa profesorima tjelesnog odgoja iz srednje škole. Dolaze im djeca u srednju školu da ne znaju napraviti kolut naprijed. To je poražavajuće. Imamo mi danas isto veliki problem sa, evo, što se tiče gradskih školskih prvenstva, problem imaju profesori, problem imaju škole, osnovne škole, zbog toga što pedagoški zavod još nije uvrstio takmičenja u kalendar takmičenja i ujedno s tim oni nisu, ne mogu se bodovati kao i svi ostali predmeta, recimo matematike, fizike i ostali predmeta, pa da bi ujedno i dobijali nagradu na kraju godine, dobiju djeca nagradu kao stipendiju za ostvarne rezultate. To u sportu kod nas nema. To je veoma žalostno. Ali evo, bar za ovo takmičenje se obezbijede simbolični pehar, nagrade, pohvale, priznanja. Pa jeste, da vam iskreno kažem, mi znači da nema grada Tuzle i da nema podrške od grada Tuzle. Sigurno ova gradska školska prvenstva ne bi mogli sprovoditi. Jer ministarstvo sporta u principu dodijeli gradskom školskom savezu, gradskom sportskom savezu dodijeli 1000 km. To je maksimalan iznos koji dodijeli i to nije dovoljno ni za jedan sport, recimo košarku ili odbojku. Jer u naš projekat, i to da kažemo, kad smo smanjili uplate profesorima, da kažemo minimalni iznosi koji su bili po 10-15 maraka, smanjili smo i njih, pa nas izađe ovaj projekat oko 8-8,5 hiljada kajmo. Znači da nema grada, sigurno ne bi mogli sprovoditi ove projekte. A pobjedničke ekipe nastavljaju dalje, imaju kantonalni nivo takmičenja? Pa da,
Znači, zavisnosti od grupa, na primjer, ako imaju dvije, tri grupe, najviše grupa ima u nogometu, četiri grupe su za osnovne, dvije su za srednje škole. U zavisnosti od grupa, ako su dvije grupe, onda imaju po dvije najbolje ekipe, idu u finale i tako dalje. A što se tiče osnovnih škola, pošto su četiri grupe, najbolja grupa ide, znači, po jedan nosilac grupe ide u finale i oni rješavaju, znači, u finalu ko će biti najbolji. Znači, kada se završi sva ta gradska školska prvenstva, onda nastupaju kantonalna prvenstva. Iz grada Tuzle naš grad predstavljaju po dvije škole na svakom takmičenju. Prošle godine je bila samo odbojka i košarka, u principu trebalo bi da bude sve. Zbog čega se to ne radi? To inače radi kantonalni sportski savez, ali to je sad za sada tako. Ove godine imali ste i neke novine u odnosu na ranija takmičenja? Da, ove godine smo pokušali, golf klub Tuzla je došao u savez i ponudio je saradnju da organizuje se, znači, mini liga u golfu, mini golf da se odradi. On se održava u ekoparku Breške. Oni su predložili da budu i organizatori, mi samo da budemo suorganizator tog projekta. I mi smo iskoordinirali sve škole, poslali prijedloge i škole su se odazvali i osnovni i srednji. Međutim, to je se održalo 1.11. Bilo je malo lošije vrijeme i nisu odazvale se sve škole koje su se prijavile. I bi ja mogu da kažem, stvarno bilo je lijepo. Prvo, organizacija je bila na nivou. Djeca su baš nešto neobično to kod nas, jer ovo je, ja mislim, jedini golf klub u BiH koji je organizovao se i evo, krenuo je sa tim projektom pa ćemo vidjeti hoćemo li nastaviti dalje. Kada već govorimo o radu Sportskog saveza grada Tuzle, važno je podsjetiti i na još jedan od važnih projekata, morfološka mjerenja djece i učešća. Dakle, evo kako je to uspio, pa, kako ste uspjeli realizovati? Pa znate, mi smo to imali, znači, prošle godine smo imali taj projekat, je trajao 9 mjeseci. Znači, sufinansirao je, u stvari finansirao je RELOAD i grad Tuzla taj projekat. Znači, morfološke karakteristike i kod djece od 1. do 4. razreda. Tu smo, znači, radili one osnovne testove. Međutim, uz ovaj projekat smo radili isto i držanje tijela i položaj stopala, gdje se vidjelo i u stvari utvrdilo se da je stvarno ima dosta deformiteta što se tiče kičmenog stuba. I to najveći uzrok svemu tome je najvjerovatnije torba koju djeca nosi od 1. do 4. razreda. Zna bi torba teža nego oni sami. Da, da. Međutim, izvršili smo još jedan, već kad smo radili to jedno uzorku, otprilike 3000 učenika. To, ja mislim, na ovom, da kažem, širijem, čak i u Evropi, ja mislim da nije rađen na tolikom broju uzoraka. U našem okruženju, otprilike, djevojčice su te koje su, da kažemo, pretile, dok kod nas je desilo sasvim nešto drugo. Kod nas su većinom dječaci pretili. Znači, veći broj dječaka ima pretilih nego djevojčica. I to je poražavajuće. I šta su naredni koraci nakon svih tih rezultata? Šta se može dalje uraditi? Da li neke upute, savjeti ili šta već? Pa vidite, mi radimo jednu brošuru koja će biti dostavljena, znači, gradu Tuzli, općinskom vijeću i Ministarstvu obrazovanja, sporta, kantona. Jer mora da se nešto uradi što se tiče toga. Jer nije dovoljno samo napraviti rezultate i stati. Normalno. Istestirati djecu. Normalno, jer to su pokazatelji koji se moraju iskoristiti sad za dalje. Razumijete? Mi smo, evo, u ovom novom projektu htjeli smo da, u stvari, prijavili smo se na ovaj ponovo konkurs da istestiramo sad i ostali djecu, znači, u kojem bi u tom... Od 4. do 9. Ne, pošto smo radili od 1. do 4. znači, to su djeca sad i 5. Sad bi išlo od 6. do 9. razreda, pa ćemo vidjeti hoće li proći. Uz taj projekat smo planirali i da
Fakultet sporta i tjelesnog odgoja da izvrši mjerenja potencijalnih olimpijaca, pa da ih izvrši, da vidi se, da oni izmjere, da vide da li je on stvarno mogući potencijal da bi 2020. išao na olimpijske igre, tako da bi izvršeno na testiranja, bilo i sve ostalo da bi se to pripremilo. Međutim, o tom potom vidjet ćemo za taj projekat, hoćemo li proći. Spomenuli ste na početku i izbor sportiste, manifestacija koja svakako u vašoj organizaciji, februar mjesec, da li su već počele pripreme, prijave, klubova, takmičara, politnika, priznanja? Mi što se tiče izbora sportiste godine, to je rano. Mi inače krećemo tamo, znači početkom januara mi šaljemo klubovima da izvrše prijavu, jer dok se završi ova godina, i mora se završiti. I takmičenje ima ih još do kraja godine. Pa normalno, do kraja godine i sva ova takmičenja u ovoj godini se boduju se za izbor sportske godine grada Tuzla. Tako da početkom januara će biti poslato klubovima da se izvrše prijavu svojih kandidata, ekipa, pojedinaca, sportskih radnika, pa pretežno, znači izbor sportske godine će biti krajem februara, kao i svake godine. Ja se nadam da će tako moći uspjeti završiti se sve. Nadamo se da ćete zaista sve vaše buduće aktivnosti realizovati onako kako ste planirali. Puno sreće i dalje. Vama hvala što ste izdvojili vrijeme za ovog gosta. Hvala i vama što ste nas pozvali. Podsjetit ću, evo jutro smo razgovarali sa sekretarom Sportskog saveza grada Tuzle. Mirza Talić je bio naš gost.